أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hvala Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova, neka je salavat i selam, blagoslov i mir na Božijeg poslanika Muhammeda sallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu plementu i čistu porodicu, na njegove ashabe i na sve one putnike na Allahovom putu, tragaoce za suštinom života. Draga braće i sestre, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Neizmjena hvala Allahu Đelešanuhu koji nas je počastio sa vjerom, islamom, koja od nas traži da budemo stalno budni, da budemo stalno prisutni, da budemo stameni, stabilni, uspravni, da budemo, kod nas se kaže u bosanskom, tu. Čuo sam da jedna razlika od kad kažemo ovdje i tu. Oboje može značiti isto. Međutim, kažu da je razlika kad neko kaže da je ovdje, on može biti prisutan samo tijelom, a mislima je tamo negdje. Kao djece u školi kad su, recimo, pa ih ne zanima predavanje, čas, oni su prisutni ovdje, tu na času. Ali su tu izgubljeni. A kada je neko tu prisutan, ono kompletnim svojim bićem, a to podrazumijeva, dakle, i tijelom i svojom dušom, e to od nas, vjera islam, traži od nas. Zato nam je Allah propisao propise konstantno, godišnje, mjesečne, dnevne, ne bismo li bili konstantno tu prisutni. Zbog odsutnosti, inače, ljudi koji treba da budu prisutni, stanje u društvu je ovako kako jeste. Zašto moramo se posjećati da budemo tu stalno prisutni? Da stalno Allaha spominjemo, da budemo budni, da budemo, dakle, takvi zbog mnogo opasnosti koje, evo, vrebaju sa svih strana. Svjedoci smo mnogih tih opasnosti svakodnevno. Da ne nabrajam, droga, alkohol, to je sad postalo onako ono, neki dan čudoh, sad su pojavili neke najnovije moderne tablete, znaš, kojima se drugiraju i više ne znaš da je ovisan, ti je bolestan, psički, ono, dijagnoza, ne znaš dijagnozu. Dotle se ide da budeš skroz bez pameti. Tolike su to opasnosti koje vrebaju našu omladinu. Hvala Allahu koji nas je uputio da eto, neko je možda bio u tome pa se pokaju, neko nikad nije to uzeo, Allah ga počastio. Dakle, jeli, ali tolike su opasnosti, toliko omladine oko nas je u tim opasnostima da se od nas traži konstantna prisutnost, da ako ne možemo da ih dobijemo fizički, da dođu, da molimo Allaha za njih. Da molimo Allaha, da bude nam briga ta omladina koja su, dakle, upali u te razne opasnosti. Također, imamo zadatak, braće i sestre, i obavezu da ne samo ponekad, već stalno razmišljamo o suštini našeg postojanja. Za sebe. Što si ti ovdje? Stalno o tom govorimo. Ova rečenica mi se stalno ne spomenuje kad sad dođemo ovdje. Što smo mi ovdje? Zbog čega? Šta je naš zadatak? Jer ne znamo koliko ćemo živjeti, kada ćemo preseliti. Ne samo dok smo u džamiji da ono, budemo tu. Ne samo dok smo na predavanju. Ne samo dok smo na džumi. Ne samo za Ramazan. Već stalno. I kad sjedimo, i kad ležimo, i kad stojimo, kao Allah kaže, kad spominje i fali one koje Allaha spominju, kaže gospodar, oni spominju Allaha i kad sjede, i kad leže, i kad stoje. Dakle, u svim situacijama, jel, spominju Allaha Đešanu. I kad hodamo, i kad putujemo, ovo je tema, i kad putujemo, da smo svjesni, prisutni, da je i tamo gospodar sve prisutni, kao što je ovdje, kao što je na svakom mjestu, da budemo, dakle, tu prisutni. Pa makar to putovanje bilo i odmor, pošto je sad evo juli, august, mjesec odmora, a i kad je putovanje odmor, nema ono da kažemo odustajanja, od svijesti sa Allahom, o svijesti, o prisutnosti. Jer kaže poslanik alejhiselam u hadisu, upravo ovo za odmor, odmara se onaj kome su grijesi oprošteni. Pa ćemo često čuti da je neko bio na odmoru pa se vratio s odmora još više umorniji nego što je otišao. Jer mu je taj odmor prisio, nešto mu se desilo, našlo, pošto neko se razbolio. Proveo 10 dana, umorio se. Džaba je to život. Gdje god da odeš, valja ponijeti sebe sa sobom. Valja ponijeti ono što ti Allah propisao da će se desiti.
I kad si ti ono konstantan, ja ovdje, ja tamo, dakle, sestra Allah Dželešanuhu, onda idemo, putujemo, hodamo, dakle, radimo sa zadatkom koji nam je Allah dao, dakle, ono, kroz život da ga ispunjavamo. Ima jedna lijepa izreka koju sam čuo nedavno, a to u smislu da govori onaj koji je proputovo. Ne, prošlo je, dakle, nema, sve je prošlo, svijet je obišao. Ono, proputovo je i kasnije skontuo da mu ta putovanja nisu koristila da on, kako bi rekao, duhovno napreduje. Nego on vidio je svijeta, vidio je dakle, mnoge zgrade, vidio je dakle, mnoge lijepe pejzaže. Naslikao se slika, nema, ima giga na telefonu, bezbroj, ima pun telefon, ali on opet nije zadovoljan. Opet se nije našao, opet se nije snašao, opet je... E, ta izreka ovako glasi. Kaže, dosta mi je, nagledao sam se svega. Hoću da vidim. Dosta mi je, nagledao sam se svega. Ovim se očima gleda, ali se nekim drugim očima vidi. Ovo ćemo još nekog puta ponoviti večeras, da naučimo nekada jedno je gledati, a skroz drugo je vidjeti nešto. Ljudi imaju oči, ljudi imaju uši, ali kao da su slijepi na oči, kao da su dakle, gluhi na uši, ne vide oni stvari onakve kakve jesu. Kaže, poslanik koji su nam dolazili, dakle, mnogi da ga čuju i da ga vide, da ga gledaju, ali ga mnogi, većina ga je gledalo, ali ga nije vidjelo. Mnogi su ga slušali, ali ga nisu čuli. Mnogi su slušali, saslušali, sve super, daš, gledali, ali nisu oni uzeli ono što je poslanik sa nam davao. Ništa ti ne znači što si sa njim družio. Sa Allahom i robom, bilo kojim, na predavanju, ako nismo uzeli nešto za sebe, uzeli kao nešto, dakle dio nas, probudili i u nama nešto, mi smo tu rako. Mada, eto, ima ono olakšajuća okolnost, naopada mi predaja, kaže, kad se okupe ljudi na jednom mjestu da Allaha spominju, Allah pošalje meleka da je zaštiti. Taj skup da zaštiti. Pa onda meleki se fale, Allah Dželešanuhu ode jedan od meleka i kaže, Allahu, okupili se, kaže, tamo, kaže, ljudi, spominju te. Kaže, Allah, šta hoće oni? Hoće kaj džennet. Pa kaže, jesu li vidjeli džennet? Kaj nisu. Ej, šta bi tek da su ga vidjeli? Pa kaže, šta još traže? Traže da je zaštiti džehennema. Ono, mole te Arabi da ne odu u džehennem. Kaže, su vidjeli oni džehennem? Kaže, nisu vidjeli džehennem. Šta bi tek radili da su ga vidjeli? Da su vidjeli džehennem. Znaš, koliko mole Allaha, nemoj tamo da uđemo. Da su vidjeli džennet. Znaš, šta bi radili tek da smo ga vidjeli? Šta još mole? Kaže, mole Allaha da im oprostiš grijehe. Kaže, gospodar, melekima, preneste im nakon da im je sve oprošteno. Ali, kaže, ima među njima jedan, on nije od njih. On nije bio tu, nije on onako je svratio, samo gleda i samo sluša, ne uzma pouka, tu je prisutan, vidio lakšević, okolnosti lakšavajući. Kaže, gospodar, i njemu praštam rad njih. Znači, biva se nama u životu da nekak gledamo, da slušamo, a da pouku ne uzimamo, a ne odustajemo. Ne odustajemo od onoga što znamo da je pravi put, makar ono ne bilo nekog napretka. Ima jedan, kaže, došao tobe i počeo da klanja i kaže, Fendija, kaže, ja nekako u namazu ne osjećam neku slast, ljepotu i tako to. Kaže, mo ne odustajemo. Kaže, sebe, kaže, navraćaš jedin da odustanem. Ne mogu više, sve ne znam. Kaže, on, imaš, kaže, navodi jedan plašćan primjer. Kaže, imaš, kaže, upaljač. I hoćeš nešto da zapališ i rešiš. Ali kremen slab. Slab kremen, pa ti kljucaš se upaljačom, pa ne upali. Ali 15. put upali. Kaže, upalio je. I ti zapalio. Mada je kremen jako slab, ali ti si, dakle, ne odustaj. Iako te odvraća nešto, nisi ono neku slast našao, ne odustaj od toga da će Allah. Čim ti klanjaš, čim ne su imali na pokornosti, ima kremen, ima što bi rekli, onaj, baterije, samo treba je popraviti i treba je napuniti. Allah Dželešanuhu na nekoliko mjesta u Kur'anu Kerimu govori i poziva nas da putujemo. Da putujemo. Naravno, postoji fizičko putovanje. Fizičko putovanje, večeras nam je hadis koji govori upravo o tom fizičkom putovanju, nekim pravilima o fizičkom putovanju, kasnije ćemo kazati koji je to hadis. Ali naravno, meni je cilj da ukažem na ovo duhovno putovanje. Svako od nas ima dušu i svako od nas ne putuje samo tijelom, on putuje i dušom. Putuje, htio on, ne htio, on putuje dušom. E gdje putuje, pitanje. Isto ko fizički, kad putuje tamo, ne zna. Recimo, nezgodno je kad čovjek putuje fizički, a nije navigaciju palio. Sad modernu navigaciju prije, ili da te neko ne vodi tim putem. Ne znaš, ideš, voziš, ali ne znaš kud ideš. E mnogi danas putuju dušom, a nemaju navigaciju. Nemaju uputstvo. Znaš, nego putuju na pamet.
Pa normalno da će zalutat. Normalno da je sporo putovanje, da ćeš otići tamo, otići vamo, ne bi li se usmjerio. E, mnogo je lakše putovat na put s onim koji zna put. Zato je nam je potrebno da cijenimo i poštujemo naše učene ljude, naše učitelje, jer su oni prošli taj put koji mi treba da prođemo. Da nam oni kažu, ej, nemoj ovda, ajde ovda. I tako. Kratko ću prije hadisa ukazati na tri stepena putovanja duše koje Allah spominje u Kur'an Kerimu. Duša se kaže nefs. Tako, nefs. I duša ima svoje putovanje. Duša koja je na tom nekom prvom nivou putovanja zove se nefsul emare. I Allah spominje Kur'an Kerimu nefsul emaru. Tamo je spominje Jusuf a.s. I on kaže, vemao berri u nefsi, inne nefsele emare tun bisu. Kaže, i njega bi duša navela na zlo da ga Allah nije spasio. I njegova duša ima zla. Dakle, svačija duša u nama, dakle, ima to zlo koje je Allah usadio kao kušnju. E sada, Allah nam je dao da kada odgajamo svoju dušu, da pristanemo na duhovno putovanje sa duhovnim učiteljem, ne bismo li stigli na pravi put svojom dušom. Poravljamo izde kurmanog, gledao sam, kaže, proputovao sam, svega sam nagledao, ali kaže, nisam, ne vidim. Što? I bit ćemo kasnije ajet kojim je tema, dakle, daš Allah od nas traži da srce progleda, a ne oko. Dakle, ta prva duša, nefse mara, to je duša koja je sklona zlu. I sada krećemo na putovanje. Nećemo zlo. Hoćemo da radimo dobro. To je prvo u životu kad neko tobe dođe, sve što sam radio, više ne želim. Kajem se Allahu, oprosti mi, hoću da idem pravim putem. I krećeš polako. Druga duša, nefsul levame, Allah spominje Kur'an i Kerimu i odmah se tom dušom Allah kune. Tako mi duše koja sebe kori. Već ta duša polako, čim se kori, čim se preispituje, čim dakle ima dakle ono samokontrolu, ima kritiku na svom ponašanju, duša je polako krenula pravim putem. Onome kome je svejedno kad grijeh učini, još je on u zlu. On što ga briga, svejedno mi čini zlu. Uradio je zlo. Ogovarao, a nije mu teško nakon tog sjela. Da ne pričamo druge neke grijehe koje radi, a nije mu ništa, svejedno mu, znaš. A ovo, znači, on je, zalijeka je pravog. E onaj ko, dakle, kad pogriješi, ono malo mu krivo, e ta, jedna priča, kaže, jedan onaj čovjek zakasnio na sabah namaz. Zakasnio. Kako je došao na sabah namaz, onaj džamiju, on izlaze iz džamije, zakasnio. I ono, znaš, ono, uzdaho za tim što nije stigo. Kaže, njemu ovaj džematlija jedan, daj ti men taj dah, evo tebi sabah. Ono u smislu, znaš, da ja sam došao na sabah, klanjao sam, ali kako sam, nimam takav da. Nimi, znaš, sam onako redovno klanjam, tako da mi je sve jedno. Ali ljudi, njemu bilo krivo što je zakasio na sabah i na uzdaho za tim sabahom. E, daj ti men taj uzdah. Tu želju, a tvoju koju imaš, evo tebi kaj sabah. Kada čovjek, dakle, se kritikuje, to je dakle duša levama koja sebe kori, dolazimo do treće duše, kada nas spominje Kur'an i Kerima, a to je mutmejna. I to je duša koja je zadovoljna sa Allahom i Allah zadovoljan sa tom dušom. E, to je već naš cilj. Da se unutra sebe smirimo da je Allah s nama zadovoljan, a kad je On s nama zadovoljan? Pa onda kad smo mi zadovoljni sa njim. Onda kad nam se dešava u životu i dobro i zlo, mi kažemo alhamdulillah. Šta god se desi u životu, ti kaže, ja rabi od tebe, fala ti Allah moj, šta god da si mi dao, ti nemaš ono, fala ti na svakom sami, kaže poslanik selam. Ako si ti zadovoljan sa njim, i on je s tobom. I to je duša, dakle, nefsul mutmainne. Allah kaže u Kur'an Kerimu, ja ejetuha nefsul mutmainne, o ti duša smirna, irđi'i ila rabbike radijete merdije, vrati se svom gospoda zadovoljna, fedhuli fi ibadi, uđi među moje robove, vedhuli dženneti, uđi u džennet. I vidite ovdje jedna kratka, dakle, poruka. Prvo je kaže, uđi među moje robove, pa onda uđi u džennet. Jedan velikan, Allahov rob, kaže, šta ću ja u dženetu ako ću sam biti? Ono, hoću ja da vi uđete, pa i ja sa vama. E, to je dokaz da kada on želi drugom više nego sebi. To je taj poslanički osjećaj. Dakle, njima želi, a onaj ko drugom želi, njega svakako to sleduje. To je put prema Allahu. A ne sad samo ja, da ja sebi priznam, da je meni lijepo, šta mi briga za drugog? E, to je put koji nije put pravi. Dakle, putujemo i tijelom i dušom, pa ću navesti ajet koji je večeras tema, ali prije tog ajeta želim da citiram hadis
odnosno tri hadisa koji su naredna u zbirci hadisa Buharije, koju čitamo zbirku, koja govori o putovanju i koja govori o sastavljanju namaza na putovanju. Ovo sam uzao da govorim o putovanju kao postrek zbog tog hadisa koji kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je sastavljanje namaza u toku putovanja. Pa sad niš o tome, znamo i to pravilo da je raskraćivanje namaza na putovanju i sastavljanje namaza na putovanju. Ali nako ibret mi je da je Allah dželešanuhu čovjeka oslobodio vremenski da provede u namazu kad putuje. Recimo, akšam jacija kući traje akšam 15 minuta, jacija 20 minuta i tako daž. A na putovanju hem kratiš, hem imaš pravo da spajaš. Znači Allah dželešanuhu nas ne opterećava da budemo mnogo u namazu kad putujemo. Šta je to pouka? A vamo nas poziva da putujemo. A vidjet ćemo kasnije ajet, je li jedan od ajeta koji sam uzeo večeras, je li razlog zbog čega i kako treba da putujemo. Pa evo prvo hadise da pročitamo pa da o tome što kažemo, pa ćemo kasnije ajet. Prije nego što čitamo hadis, ja ću vas pozvati i zamoliti da proučimo Fatihu našem velikanu Buhari, jer dan je Al-Fatih. حدثنا علي ابن عبد الله قال حدثنا سفيان قال سمعت الزهدي الزهري عن سالم عن أبيه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين المغرب والعشاء إذا جد به السير أو كما قال pričao nam je Ali ibn Abdillah, njemu Sufjan, on čuo Zuhrija da prenosi od Salima, a on od svog oca. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem spajao je klanjanje akšama i jacije kada bi na putovanju žurio. Spajao je. U drugom hadisu kaže Ibrahim ibn Tahma prenoseći od Mualima Huseina, on od Jahja ibn Ebu Kesira, ovaj od Krime, a on od ibn Abi Abbas radijallahu anhu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sastavljao podne i kindiju kada god bi se kretao na putovanju, a isto tako bi sastavljao i akšam i jaciju. I treći hadis koji je iste tematike, poslanik Reselam kaže spajao je na putovanju akšam i jaciju. U drugom sredu, prenoseći Jahja od Hafsa, a ovo je Denesa, kako je poslanik Reselam na putovanju klanjao zajedno akšam i jaciju. Dakle, svi hadisi su dakle, vezani istom tematikom, dakle spajanja. Dvije rečenice samo o tome, dakle, fisko pravilo da spajamo namaze kada putujemo. Po hanefijskom mezhebu, dakle Abu Hanife je bio u tome malo strožiji od drugih dakle imama koji je kazao da se spaja na putovanju samo u iznimnim situacijama. Jer ne znamo da na Arafatu se po pravilu spaja. Evo kod nas je fetva recimo u Srebrenici, dakle podne kindije se po fetvi dakle spoji. Zajedno se klanja podne dakle, kindije, skraćeno, spoji se dakle tako dalje. Kad mi putujemo neko putovanje, svako od nas, pošto ima tu različiti dakle, mišljenja od uleme, treba, ne treba, može, ne može, dakle, tu su, dakle, jel, i nećemo se time baviti, ali svako od nas neka sebi odluči zbog čega spaja. Da li može, da recimo, da je toliko sloboda na putovanju, da klanja akšam u svoje vrijeme, da klanja jaciju u svoje vrijeme. Ako je to ležerno, lahko, nema potrebe da spaja. A ako je takva situacija na putovanju, da akšam jaciju spoji, da li u akšamsko, jacijsko vrijeme nije važno. Isto kod podne kindije, da li u podnesko ili kindijsko vrijeme, dakle nije važno, koje god vrijeme da izabereš, dakle da spojiš. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao da podne, recimo, odgodi do pred ikindiju, pa onda požuri sa ikindijom i znao je nekada da akšam odgodi do samog isteka dakle, vremena, pa da jaciju klanja dakle, u tom prvom dakle, vaktu. A inače, poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dakle ono općenito malo dakle kasnije na putovanju je dakle žurio. A jaciju namaz je klanjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem ono kasnije i nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao običaj da nakon jacije sjedi i sili. Zašto? Zato što bi odgađao jaciju, ne bi je klanjao kao što mi klanjamo na vrijeme, nego malo kasnije obavio jaciju i nakon jacije nije imao običaj dakle sjediti. Naravno, sve su to dakle razlike i sve ćemo mi to dakle uzeti sebi kako je nama u životu odgovara, opet sljedeći poslanik sallallahu alejhi ve sellem na način. Ima ona opcija kad je neko mrsko klanjat, pa klanja akšam jaciju, dakle ono zajedno, da se kotariše. E, to nije lijepo. Znači, znači, ono, mrsko, da to obavio, samo da se kotariše. A on ima vremena kasnije klanjati jaciju. Ima jedna fina priča, kada je pitao, dakle, onaj Ebu Hanife i njegov učitelj Jusuf. Kaže, kasnije se spominjalo za Jusufa da je, kaže, neku imovinu davao svojoj ženi, onaj, da ne bi zekija davao. Znači, uzma, ima imovinu i samo dade jedan dio, da, znači, ona
ne doseže nisab, ne doseže nio nisab i odgovor. I pitali su Ebu Hanifu, onaj, šta je to, kaže on, pravno ispravno, što jest je spravno, ali to nije lijepo. To tako se ne radi. Koga ti tu tradvaraš? Šta je to zekat kad daješ? Kome si ti dao kad daješ? Pa ti si dao sebi, čovječe. Šta si uradio ako si sa samo kutarstvo namaza? Hajde, kutarstvo sa namaza, to riješio si. I šta si uradio? Ne, ne. Kad dođe ta ljubav, znaš, kad dođe ta ljubav da obaviš namaz u njegov vremenu, onda će ti sam odlučiti, hoćeš se spojiti, hoćeš li, dakle, ili krenuti njegov vrijeme, dakle, tako dalje. Tako da ne bih plaho o tome, dakle, se zadržavao. Nastavio bih da citiram ajet koji govori upravo o putovanju i smislu, a opet ponavlja malo proročenicu. Vidi, Allah je nas oslobodio da kada provodimo mnogo vremena u namazu u putovanju, skratimo, ne moramo sunete klenuti. Znači, jacija namaz sa 10 rekata na 2. Znači, plus, dakle, vitr, naravno, jel? Podne, jel, sa 10 rekata sa sunetima na 2. I kindija na 2 i tako, dakle, vidi. Dakle, oslobođen vremenski da budeš puno u namazu. I čak imaš pa ovdje spajaš. Šta to na putovanju mi treba da radimo onda? Što nas Allah poziva? Putujte po svijetu. Nekoliko ajeta ima. Ja ću ovdje citati jedan ajet koji sam izabrao. Bismillahirrahmanirrahim. Efelem jesiru fil ardi fatakuna lehum kulubun ja'tune biha. Evo adhanu jesma'une biha. Fa innaha la ta'mel absaru, walakin ta'mel kulubu lati fi sudur. Sadaka Allahu azim. Kaže gospodar, a zašto ne bi se oni, kaže, putovali po svijetu, po zemlji, putovali? Pa da imaju srce kojim će pojmiti. Da imaju srce kojim će pojmiti. Ili putuje, što ne bi putovali po svijetu, pa da imaju srce. Znači oni koji putuju nemaju srce. I treba išto putovati da traže svoje srce. A pogubio srce tu gdje živi. Hajde malo putuj da se nađeš. Dalje kaže Allah, da imate uši kojim će čut. Doista nisu slijepe oči njihove, već srca u prsima. I oni putuju i stvarno putuju i gledaju, ponavljam večeras ovo. Putuju jer nisu slijepe oči, kaže Allah. I oni gledaju, razgledaju. Ali još ne vide. Kojim očima? Očima srca. Bukvalno možemo razumjeti ovaj ajet. Putujte po svijetu da nađete svoje srce i da nađete svoje uho. Da nađete. Negdje se izgubilo. U nekom, dakle, ono, svakodnevnici se srce izgubilo. Negdje u prostoru gdje živiš, vremenu gdje živiš. Dakle, u nekim navikama se negdje srce izgubilo. Navešćemo večeras nekoliko razloga, mada bi mnogo imali razloga da navodimo, na koji se način gubi srce. Ko je taj ko nema srce? Ne misli na fizičko srce. Kad neko fizički preseli srce, mu preseli, mi mu lijepo jedle ribakije i klanjamo dženazu i završeno. Međutim, Allah spominje oni koji hodaju, a su mrtvaci. Vi to znate dobro. Ali evo navećemo nekoliko razloga kada se to i na koji način gubi srce. Prvi razlog, ako smo, ovo je općenito, ako smo bilo čim zaneseni, opijeni, umišljeni, znaš kad se neko umisli ne da sebi reći šta. Opijen, znači, voli sebe, voli, dakle, nešto oko sebe, dunjaluk neki voli, dakle, ono, zaljubio se u dunjaluk, opijen dunjalukom. Ili još više, znači, ono što negativnije, kad neko opijen sobom. Završio školu i on se umislio, napio se, opio se. Kaže Gazali, ništa nije alkoholno piće, alkohol. Kao opijanje. Šta znači, dakle, opasnosti kad se neko opije sam sobom? Kad se neko umisli i zaljubi se u svoje mišljenje. Ono, umislio se, to znači zaljubio se u svoje mišljenje. Zbog toga je umišljen. I zbog toga izmišlja. Izmišlja stvari, je samo dakle po svom mišljenju radi. I onda mu je lako da laže, da izmišlja, da potom recetu živi. To je dakle, ko ima dakle, onaj, tu osobinu da se zaljubi u sebe, da ono izmišlja, dakle on je izgubio srce. Nije mu srce živo, negdje zatrpano i tako. Dalje, drugi razlog, a to je na osnovu hadisa poslanika selam, kaže, kad neko učini grijeh, pojavi se mrlja na srcu i onda kad drugi grijeh, druga mrlja, tako polako i srce dok ne pocrni. Ima li taj čovjek srce? Ima li, nema, to, nema ga, nema ga.
Znaš, nije vidljivo, nije, dakle, nije kod njega ljubav, ništa kod njega nema, dakle, onaj, u tom smislu, dakle, lijepog ponašanja. Jer je svojim grijesima zatrpao svoje srce, izgubio svoje srce. Dalje, ko još nema srce? Srce nema onaj ko ne želi savjet. Zapamte ovo. Srce nema onaj ko ne želi savjet. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vjera je savjet. Pa je tri puta kazao, vjera je savjet, vjera je savjet, vjera je savjet. Pa Boži poslanik kaže, a kome? Kako? Koga da pitamo kad nešto ne zanima? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vjera je savjet Allahu dželešanuhu, njegovoj knjizi, Kur'an i Kerimu, njegovom poslaniku, Muhammedu alejhi ve sellemu, vođama muslimana i svim ostalim ljudima. Da malo prokomentarišemo šta znači savjet sa Allahom, sa njegovom knjigom, s njegovim poslanikom, sa vođama muslimanima i s ostalim ljudima. Šta znači da se mi sa svima njima savjetujemo, ali prvo sa Allahom? Savjet sa Allahom Đelešanuhu znači težiti ispravnom vjerovanju i čistoj namjeri. Dakle, kad neko na sebi radi i uvijek se preispituje da li je njegova namjera zbog čega nešto radi čista. On se na taj način savjetuje sa Allahom. Sa Allahom. Što? Jer namjera je u srcu. Nijet dolazi od neva, znači posjed sjeme. I to je sjeme u srcu koje nikne. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, poznato hadis Buharija, zbirka hadisa, počela s tim hadisom i završila s tim hadisom. Djela se mjere kod Allaha prema namjerama. Kod ljudi može biti ovako i onako namjera. Međutim, djelo koje radimo može biti ovako i onako, ali da li se preispitujemo da li je naša namjera čista? Kaže jedan velikan, za 6 godina sam pokupio svo znanje, a 30 godina mi je trebalo da očistim nijet. Da to što radim, da radim čisto radi Allaha, i 30 godina čistio namjeru. E to je savjet sa Allahom. Drugo, savjet njegove knjizi, Kur'an i Kerimu, a to je detaljna analiza. To je dubinsko studiranje Kur'an i Kerima. Ne površno. Hvala Allahu, kod nas ima dosta hafiza, alhamdulillah, baš je plodno tlo, kod nas ima dosta hafiza. Hvala Allahu, to je blagodat velika. Međutim, nama treba da razmišljamo dakle, o dubinski o tim ajetima. Jer kaže gospodar tamo u ajetu, kaže, odvratit ću od mojih ajeta one koji budu imali trunk oholosti. Vidimo, odvratit ću. Od kojih ajeta? Od ajeta koje možda neko zna. Može biti ono sve nauči onaj ajet iz Kur'ana. Ali ako o njima ne razmišlja, ako se ne liječi od oholosti, bit će odvraćen od Kur'ana, a zna ga. Koji je to gubitak, ne do Allah. Eto je jako bitno da ovdje, dakle, Kur'an, osim što ga učimo i pamtimo i hifzamo što je lijepo, ono što je od toga još i bitnije jeste da o njima razmišljamo, da dubinski studiramo, da ono vidimo, pazi, pogotovo ko je mala dao da uči arapski jezik. Pa šta jedna riječ znači? Pa ovo, pa ono, pa ti caka, koliko ima, pa to. Nema kraja toj milosti, jeli, Kur'an i Kerima. E to je savjet s Kur'anom. Šta je to savjet sa poslanikom, sa srdem? To je slijeđenje njega i ljubav prema njemu i njegovoj porodici. Prema Ehli Bejtu. Ljubav prema poslaniku alejhi selam i ljubav prema njegovoj porodici. Što ovdje ističe, naravno, ljubav prema poslaniku alejhi selam, znamo da volite poslanika, je to jako bitno, jer tome je time Allah uslovio da kad vjerovanje je tako. Prema Ehli Bejtu, a Ehli Bejt su njegova porodica, Allah njih spominje u suri Ahzab kao čiste. Kao čiste. A vamo, kasnije u Kur'anu Allah spominje da će Kur'an razumjeti samo čistiji. A, Kur'an mogu shvatiti, razumjeti. Kur'an se uzima i samo čistiji. Ako je neko nečist, ne može Kur'an dotaći. Fizički ga ne može dotaknuti, a ne može Kur'an dotaknuti dakle, neko koji je prljav u duši, dakle ne može ga razumjeti. Zato je prije dakle, učenje Kur'ana čišćenje jako bitno. Jel? I da bi živjeli u nekoj kući, prvo očistimo pa tu živimo. E tako isto i mi. A porodica i poslanika sallallahu su čisti. Čisti i oni su, dakle, jeli, kao takvi obavez da ih volimo i da ih slijedimo. Dalje, šta je to savjet vođa muslimana? Podrška ako su ispravni, a prezir na ono što je neispravno kod njih. Te naravno dova i ispravnim i neuspravnim. Allahu, popravne stanje, popravne naše vođe. Allahu zamijenam, ako ne volje zamijenam drugima. A to naravno biva, to je druga tema skroz. Ukoliko se ja lično popravim, i ti lično, Allah će zbog tog popravka našeg promijeniti, ona koja je na vlasti, a ne sviđa nam se.
Sad smo u situaciji, znači, već odavno, godinama, u jednom to velikom haosu. Ali popravak ide lično od mene. Od tebe, od tebe, od tebe i tako će Allah promijeniti. I savjet sa svim ljudima, to znati da želimo svim ljudima isto što i sebi i da preziremo kod njih ono što preziremo kod sebe. A ne da kod njih preziremo nešto, a kod sebe ne preziremo. Ako ljudi ne savjetujemo ih, a sami to ne radimo. I naravno da s ljudima živimo samotom. Samotom, a to je dakle kuranski moto, ti sa svakim lijepo. Dalje, srce nema onaj koje je zaboravio da spominje vlasnika srca. Tu ćemo navesti ajet, kaže gospodar suri Hašr, i nemojte biti kao oni koji su zaboravili na Allaha, pa je Allah učinio da sebe zaboravi, da sebe izgube. Znači, nemaju srce, sebe zaboravili. Ima srce čovjek koji sebe zaboravio. A nema, ima samo fizičko srce, nema on to duhovno srce. Dalje, srce nema onaj ko se ne zahvaljuje vlasniku srca. Poznato nam je, da se podsjetimo, je li hadis kucije, onaj ko mi nije zahvalan, nek traje sebi drugog gospodara osim mene. Srce nema onaj ko priča protiv svog naroda. Srce nema onaj koji priča protiv svog naroda. Ne valja ovo, ništa, katastrofa, ovo je sve propalo. Kada je posljednika sram onaj koji kada sve je propalo, prvi je on koji je propao. Nemojte u to ulaziti. Ima, tražimo dobro u narodu, ima. Ali ima i ovo drugog, a hajmo to popravljati. Srce nema onaj ko je spreman da prekine vezu s bratom zbog svojih ličnih interesa. Evo, me je naglasio malo pred izbore, sad idu izbori polako, ovo se zahuktava, našo, sljedeći mjesec, septembar je mjesec kampanje. Pazivu. I stranaka među muslimanima, bošnjacima, koliko hoćeš. Nema srce onaj koji je spreman da prekine vezu, bratsku, muslimansku, bošnjačku vezu, s onim, dakle, zbog vlastitog ličnog interesa. Izgubio se negdje taj. Srce nema ni onaj koji se ne raduje uspjehu svog brata i sestre. Srce nema onaj koji ugovara i da nabrajamo. Mnogo imamo, dakle, jeli, ovi stvari koje bi mogli navesti jeli, kao da nema srce. U ajetu koje su spomenuli, kaže, putujte po svijetu da nađete srce kojim ćete vidjeti i da nađete uho kojim ćete čuti. Da ponovimo ono malo prije, isto kao što neko gleda, a ne vidi, tako isto mnogi slušaju, ali ne čuju. Dakle, nemaju, dakle, nisu uzeli to. Ha? Jer kultura slušanja kod nas nam je na jako niskom nivou. Uglavnom, ponekad nemamo snage da saslušamo brata, sestru, da ga poslušaš, on priča, da saslušaš ga. Kako da osluhnemo Kur'an koji ne razumijemo? Ono, razumijemo čovjek koji priča, pa nemamo snage da ga saslušamo. Kako da osluhnemo Kur'an i Kerim koji trebamo posvijetiti da ga razumijemo? Jedan je lijepo napisao, ljubitelj istine, da tako kažemo, je lijepo kazao, kaže, slušati znači izaći iz svog vlastitog egoističkog kruga. Da bismo mogli dodirnuti neprestanu poruku satkanu u tišini. Ponovit ću rečenicu. Slušati znači izaći iz svog vlastitog egoističkog kruga. Izaći iz svog komfora, ega. Da bismo, kaže, mogli dodirnuti neprestanu poruku satkanu u tišini. Ovdje mi nam pa da ajet. Znamo da Allah kaže, kad se Kur'an uči, vi ga slušajte i šutite. Ono, u toj tišini, da bismo mogli, dakle, onaj, čuti kur'ansku poruku. A džava je, ako nije baš tišina unutar nas zbog ega koji vlada, opet ne možemo čuti kur'anske poruke. Zato, dakle, ova galama na Kur'an, međutim, kad je galama u nama, ja sam bolji, ja sam nakav, što me nešaju, kad se buniš, kad ta galama unutar nas postoji, ne možemo čuti kur'ansku poruku. E ta tišina o kojoj govori ovaj pisac jeste upravo kad se utišamo mi u nama samima. Kad smo zadovoljni sa Allahom, tad možemo da čujemo kuransku poruku. Kaže gospodar, innema jesljibu ladina jesme'un, wal meuta jebatumu Allahum istume ilaihi turja'un. Odazvaće ti se, kaže, jedino oni koji su poslušni, koji slušaju, koji čuju. Allah će mrtve oživjeti. I nakon ovoga Allah će mrtvi oživiti. Znači, postoji oni koji su mrtvi zbog svog sluha.
i njemu će kad se vratiti. Dakle, braći i sestre, putovanje treba da ima smisao. Svako putovanje. Putuj, odmori. Po mogućnostima. Ali pazi, ne zaboravi na gospodara. Nemoj da zaboravi da o Allahu razmišljaš o tim blagodatima koje vidiš, da kažeš Allahu moj, ti si ovo stvorio. Pa da si pratiš i ljepoti mora, ljepoti jezera, ljepoti bazena, ljepoti svega što je Allah stvorio da možeš da koristiš, naravno, u halalu, ali tu Allahu pripišem kao Allahu hvala ti. Jer to osjećanje na putovanju i razmišljanje na putovanju je mnogo jače i učinkovitije nego ga smo ovdje. Zato Allah kaže, putujte da sebe nađete. Možemo se naći ovdje? Pa možemo. A što li Allah propisuje da putujemo? Čak nas oslobađa, to je tema večeras, oslobađa, ponavljamo, da klanjamo kompletan namaz, da spojimo, ne bismo li proveli vrijeme u razmišljanju i korisnim stvarima zbog čega putujemo. I završimo ajetom u kojem gospodar kaže u prevodu ajet. A koliko smo naroda prije uništili, koji su moćniji od njih bili, pa su po svijetu utočište tražili. Evo sam uzeo. Pa su po svijetu utočište tražili. Dakle, putovali su. Uzikujući, hel mim mahis, imal spasa, imal izlaza. A ovaj dio ajeta ovdje, felakabu fil biladu, u ovom ajetu, a je za duboke analize. Po svijetu tražili utočište. Putovali. I preseljavali se iz ovog ili onog razloga. Što bi rekli moderno, krstarili svijetom. A mnogi bogami i bježe, putuju i sele da bježe od smrti. Sjećam se jednog čovjeka, ručuje masuz, tablete iz Njemačke. Sve ovdje da mu produže malo život, masuz. To vam možete koristiti na tablete da ozdraviš, ali ono, vidlo se kod njega našno valja, preseliti, boga ti malo kakva tableta, da ne umrem. Ali pazite ovo, uzvikujući, dakle, putuju uzvikujući, helmi mehis, imali spas, imali izlaza. A ovo imali spasa, imali izlaza, svako od nas kazuje na koji način. Ima li rješenja ovog odviše? Ima li napretka? Ima li kraja nepravdi? Ima li ove slobode? Evo, ima li, evo, to je to helmi mehis. Hodamo i kažemo, ima li. Kaže Allah ovako, sljedeće majetu. Inne fi zalika le zikra, limen kane lehu kalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. U tome je doista pouka. U tome što ljudi putuju i traže izlaza i mole i mali pitaju se, u tome je pouka za onoga ko ima srce i ko osluškuje i ko je svjedok. On je svjedok. Kaže, ko će pouku uzeti? Pouku će uzeti onaj koji ima srce. A ponavljamo, putujte po svijetu da imate naš srce. Onaj ko sebe nađe, ko srce nađe, on će pouku uzeti. Molimo te, gospodaru, daj nam snage da pouku uzmemo. Molimo te, gospodaru, daj nam da naša srca ožive, da naš sluh bude onaj koji čuje tvoje pouke. I molimo te, Allahu, ti nas čini svjedocima na ovom budućem svijetu. Pručemo također i dovu za molta Allaha da nam primi u Kabuli. Amin. Hvala ti, o Allahu. Gospodar nebesa i zemlje, molimo te Allahu, ti nam primi ovo druženje, primi nam i daj nam korist od ovoga predavanja. Primilosti Allahu, molimo te, oprosti nam grijehe jer ti si onaj koji praštaš i mi nemamo niko drugo da nam oprostio. Molimo te, o naš gospodaru, ti nam štiti ovo zašto, svakog za vidljivog i nevidljivog, jer ti si onaj koji štitiš. Allahu, molimo te, uputi nas na pravi put jer ti si onaj koji pučiš. Allahu, molimo te, opskrbi nas ljubavi tvojom jer ti si onaj koji opskrbuje i pun si ljubavi. Premilostivi Allah, molimo te da nam Kur'an bude volje našim životima. Molimo te Allah da poruke koje čujemo i slušamo, da o njima razmišljamo dubinski, istinski i molimo te Allah da se nađemo, da srce oživi naše. Molimo te, o naš gospodar, da nam poslanik bude uzor našim životima. Molimo te, Allah, uputi naš omlad na pravi put. Uputi naš djecu na pravi put. Allahu, ti su potrijebi da budemo uzrokom popravka stanja, a ne uzrokom pokvarnost stanja. Premilostivi Allahu, molimo te za svu našu omladinu koji su u raznim porodicima i grijesima. Allahu, ti upuze, štiti ih, Allahu, a nas učini uzrokom da im pomognemo. Premilostivi Allahu, molimo te, primi od nas, taqabbal minna bi hurmati al-Fatiha.
Selamu alaikum, vas Allah nagradi.